Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas povodom 21. godišnjice usvajanja rezolucije Ujedinjenih nacija 1244 da taj dokument ima za nas i dobre i loše strane, ali da trenutno ne postoji ni jedan drugi važeći. On je ponovio da je Beograd spreman da razgovara, ali ne o ultimatumima iz Prištine, da je jedini uslov priznanja od strane Srbije uz neke dodatne njihove želje vezane za teritorijalne apetite. Inače, u Nišu je danas otvoren naučno-tehnološki park u prisustvu predsednika Srbije koji je istakao da se Niš sada ubrzano razvija. U Srbiji je u protekla 24 sata testirano 5239 osoba, od kojih je bilo 69 pozitivnih. Ukupan broj obolelih od početka epidemije je 11965, kao i 250 smrtnih slučajeva. U Srbiji je trenutno 447 aktivnih slučajeva infekcije, dok je 15 osoba na respiratoru. Virus je i dalje prisutan, kažu stručnjaci, i navode da epidemiološka situacija nije jednaka na celoj teritoriji Srbije. Ministar financija Siniša Mali danas je ocenio da su još jednom potvrđeni odlični ekonomski rezultati koji su postignuti u našoj zemlji s obzirom na to da je prema ažuriranim podacima statističke službe Eurostat Srbija po međugodišnjem rastu bruto domaćeg proizvoda u prvom kvartalu na prvoj poziciji među 38 evropskih ekonomija. Ministarstvo privrede i razvojna agencija Srbije raspisali su tri javna poziva kako bi se pomoglo privrednicima, pre svega malim i srednjim preduzećima, ali i prerađivačkoj industriji. S obzirom da se srpska ekonomija suočila sa pandemijom izazvanom koronavirusom, država želi da pomogne mikromalim i srednjim preduzećima i zadrugama u daljem razvoju i napretku, a jedno od pomoći ogleda se u nabavci opreme. Detaljnije informacije mogu se pronaći na zvaničnim sajtovima Ministarstva privrede i razvojne agencije Srbije. Opština Stara Pazova raspisala je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novo otvorenim radnim mestima i javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencije za samozapošljavanje. Pored toga, nedavno je raspisan i konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih lica. Detaljnije informacije mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova u odeljku javni pozivi i konkursi. Staropazovačko udruženje Pčelara Jedinstvo organizovalo je danas sastanak sa predsednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem na kojem se govorilo o aktuelnim problemima u ovoj grani poljoprivrede. Kako je rekao predsednik Pčelara, udruženje trenutno broji 54 člana i u prethodnom periodu je imalo finansijsku podršku lokalne samouprave. Od dobijenih 200.000 dinara nabaviće projektor za svoja redovna zimska predavanja, a mnogi su pčelari koristili i subvencije po košnici, što im mnogo znači. Opština će i u narednom periodu podržavati ovu granu poljoprivrede koja je veoma značajna, naglasio je predsednik opštine koji je ujedno izrazio zadovoljstvo obostranom saradnjom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici u saradnji sa Poreskom policijom podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv dvojice muškaraca starosti 47 i 51 godinu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela nedozvoljen promet akciznih proizvoda i nedozvoljena trgovina. Policija je prilikom pretresa domaćinstva na području Inđije pronašla 813 kg duvana, mašinu za rezanje duvana, naparivač i digitalnu vagu. Rok za predaju lista za republičke, pokrajinske i lokalne izbore koji su zakazani za 21. jun ove godine istekao je 5. juna. Republičkoj izbornoj komisiji predate su ukupno 22 liste, dok je za sada proglašeno 20, a pokrajinska izborna komisija proglasila je 9 izbornih lista. Opštinskoj izbornoj komisiji u roku je predato 9, dok je posle isteka roka predata i 10. izborna lista. Na lokalnom nivou proglašene su sledeće izborne liste: 1. Aleksandar Vučić za našu decu, 2. Grupa građana Šakomo 100, 3. Grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković, 4. Izbor za našu opštinu Milan Turanjanin, 5. Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma, 6. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, 7. Grupa građana Pokret Podunavlje, 8. Za Kraljevinu Srbiju Darko Mačkić i 9. Zelena stranka Dušan Kandić. Lista Zajednica Srba zajedno za naš narod odbijena je jer je predata posle isteka roka. U Srbiji će glasati 6.538.665 birača. Birači u opštini Stara Pazova biraju 53 odbornika u Skupštini opštine Stara Pazova. Na teritoriji ove opštine biće otvorena 53 biračka mesta za glasanje, dok će glasački listić na lokalnim izborima biti bele boje.
Sutra, 10. juna, u vremenskom periodu od 8 do 16 sati, zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži, voda će biti isključena u ulici Miloša Obilića u Novoj Pazovi. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija se zahvaljuje potrošačima na razumevanju, a detaljnije informacije mogu se dobiti putem broja telefona 310 330. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Novosadskog zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Staropazovačkog crvenog krsta održat će se u subotu 13. juna u dva naselja Staropazovačke opštine. Od 8 do 13 sati krv će moći da daju u Golubincima, od 8 do 10.30 u dvorištu osnovne škole, dok će od 11.30 do 14 sati akcija biti sprovedena u Vojki ispred mesne zajednice. Sutra promenljivo oblačno i nestabilno vreme, od sredine dana mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab i umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od 13 do 17, najviša dnevno od 24 do 27 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Očekuje se relativno povoljen uticaj biometeoroloških prilika na hronične bolesnike. Izvestan opre se savjetuje osobama sa oboljenjima srca. Glavobolje i osjećaj malaksolosti su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje i oprez u saobraćaju. Pratili ste vesti, budite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.